vama koji ste se ove godine na ovaj svet i veliki praznik sabrali u najmanjem mogućem broju. Vama, ovde prisutnima i onima koji su ostali u svojim domovima. Poštujući zapovesti i želje oni koji su pozvani da kažu prirodne stvari, ostali u svojim domovima, u domaćim crkvama našim, tamo gde nam je kandilo, tamo gde nam je ikona slavska, i koji pratite ovu liturgiju velikog praznika preko televizije, svima čestitam sve radosti praznik Hristovog vaskrsenja. Hristovo vaskrsenje, braćo i sestre, jeste najveći naš praznik, praznik nad praznicima, tako ga crkva veliča i naziva. I on zaista jeste. Suštinu ovog praznika najbolje izrazio sveti apostol Pavle kada je kazao: ako Hristos ne vaskrse iz mrtvih, onda je prazna naša propoved, a prazna je i vaša vera. A da je Hristos vaskrsao, braćo i sestre, imamo toliko dokaza o sami svetih apostola koji su dostojili da ga svojim telesnim očima vide vaskrsloga i proslavljenoga. I ne samo apostoli, kaže su mnogi Jerusalimljani i oni ljudi koji su bili u prazniku Paske u Jerusalimu, imali priliku da vide i da čuju reči vaskrsloga Gospoda. Tako isti u njegovom vaskrsenju mi ne sumnjamo. Na toj istini, braćo i sestre, počiva naša vera. Na toj istini počiva naša crkva. Na toj istini počiva smisao našeg života. Mi živimo sa verom i nadom u vaskrsenje posle završetka života našega u ovom telu i na ovoj zemlji. A to nije priča, braćo i sestre. To je apsolutno božanska istina, potvrđena, dokazana, evo već 2000 godina. Jedan najbolji dokaz istine Hristova vaskrsenja jeste postojanje crkve Hristove. Kad kažemo crkva Hristova, ne mislimo mi uvek na ovu građevinu. Mi mislimo na živu crkvu Hristovu. A živa crkva Hristova, to smo mi, braćo i sestre. A eto, mi, naša vera, 2000 godina prošla kroz mnoge sile i haribde, kroz mnoga stradanja, gonjenja, kako u onom starom vremenu od strane Rimljana, tako i vremena po Turcima, tako i vremena, našega vremena, jedne velikog iskušenja, a znamo koje je to iskušenje bilo, kada su mnogi mislili da će nestati crkva Hristova, eto, ona postoji i cveta, okuplja svoj verni narod, osmišljava njihov život, uliva nadu na ispunjenje svega onoga što nam je rečeno i što je crkvi svetoj sačuvano. Dakle, Vaskrs je naš najveći, najradosniji praznik, ali i najvažniji praznik. Uzalud praznici bi bili mnogi praznici, naši veliki praznici, da nije pečata svih tih praznika, a to je praznik Hristovog vaskrsenja, koji ove godine sticajem prilika, dopuštenje Božijem, doživljavamo jedno veliko iskušenje, jednu veliku opasnost, veliki strah. To je pojava virusa koja, nažalost, odnosi hiljade i hiljade ljudskih života. Mora da se zamislimo i razmislimo zašto je to Gospod dopustio.
Sveti apostol Đorđe Jovan Bogoslov, jedno svojih poslanici kaže da ovaj svet u zlu leži. Ako je bilo zlo u vreme apostola, naše sadašnje vreme je u mnogo većem zlu nego što to bilo u doba apostola. I Gospod sigurno hoće da nas ovaj način opomeni, da se razmislimo o ovome što se dešava sa nama, da pogledamo malo, da se zamislimo o sebi i sobom i onim što se dešava u svetu, a došla dešavaju se strašne stvari. Moćnici vladaju ovim svetom. Smisao ljudskog života sveo se na neke velike interese, materijalne i druge vrste. Ljudi su zaboravili na Boga mnogi. Zaboravili su da vide Boga u delu njegovom, u delima njegovim. Degas, niko se nije zapitao taj virus koji vlada. Niko ga nije video. A ogroman strah imaju ljudi od njega. I vidimo strašne posledice njegove. A kad govorimo o Bogu, mnogi kažu, neka, kad bi video Boga, ja bi verovao. Pa pogledajmo pre svega na sebe, na svoje biće, na tajnu našega bića. Pogledajmo na svet oko nas, koji nas okružava, u kome se ogleda premudrost Božija, ljubav Božija. Pa zar ne vidimo u tim delima Božijim prisustvo i stvoritelja ovoga sveta, Gospoda našega? Nadamo se da ovo iskušenje koje nas sada zadesilo, da će mnoge ljude naterati da malo razmišljaju i one moćne i silne koje kroje kap u čitavom svetu, da vide da je sve ono što oni stvaraju i misle da je to sve sujetno, lažno i prolazno. A samo ostaje Bog i njegova istina i ovaj svet koji svedočio Boga. I mi živi ljudi smo najbolje svedočanstvo jer nosimo lik, sliku i ikonu Božiju. Pozdravljam sve ono koji su u svojim domovima i koji, verujem, mnogi od njih prate ovaj prenos preko televizije. Hvala televiziji koja je nam posvetila ovome velikom danu pažnju i prenosi ono što se dešava u praznim ili u polupraznim crkvama. No, mi možemo se Bogu moliti svugde, svakom mestu. Apostol Pavle naziva porodicu domaćom crkvom. Prema tome, prilika je da malo oživimo i domaću crkvu. Da malo oživimo porodicu našu koja je, nažalost, u velikom iskušenju, u velikom udaru sila ovoga sveta. Da će Bog da o tome razmislimo, a već mnogi razmišljaju, pa da će izvući pouku neku iz svega ovoga što se dešava sa nama. Neka Gospod sve nas blagoslovi, neka Gospod bude milostiv da otkloni ovo veliko iskušenje koje se naziva epidemijom i da blagodarimo Gospodu da nas oslobodi ovog iskušenja, da se vratimo Bogu verom i ljubavlju, crkvi svojoj, svetom pričešću, to najveće tajne naše vere. Neka bi Gospod sve nas blagoslovio i sve vas pozdravljam radosnim pozdravom. Hristos Vaskrse!